Trotoar širine 2 i biciklistička staza širine 1 metar počela je sa izgradnjom na potezu od Capitol parka do poljoprivredne škole. Savska avenija predstavljena kao dobar primer za razvoj saobraćaja u Šapcu kroz studiju održive urbane mobilnosti. Gradskoj izbornoj komisiji predati potpisi podrške koju su sugrađani dali za izbornu listu Metla 2020 za opstanak jače od bojkota Srđan Mitrašinović. Sutra prepodne sunčano, popodne promenjivo oblačno, povremeno sa kišom, minimalna temperatura 9, maksimalna dnevna 20 stepeni. Dobroveče, pratite vesti regionalne televizije Šabac, ja sam Kristina Vučićević. Trotoar širine 2 i biciklistička staza širine 1 metar počela je sa izgradnjom na potezu od Capitol parka do poljoprivredne škole. Ovo je jedan od 6 projekata koje finansira Evropska unija kroz program EUPRO. U toku je izgradnja pešačkih i biciklističkih staza na potezu od Capitol parka do poljoprivredne škole u dužini od 1400 metara. Povezat ćemo ulicu 6. puka i tamo biciklističku stazu i trotoar preko Capitola sa ovim delom uz transverzalu za kojim postoji velika potreba, jer duž cele ove transverzare sve parcele su prodate. I to pokazuje da se grad razvija i na ovu stranu i polako pravimo jedan ulaz za pešake, bicikliste i sve one koji rade u industrijskoj zoni da mogu da promene način na koji dolaze na posao. To je velika i važna stvar jer Šabac postaje zeleniji grad, Šabac postaje grad u kome se vodi računa i u drugim vidovima transporta, Šabac je grad koji ima zeleni javni prevoz. Izgradnja pešačkih i biciklističkih staza finansira se sredstvima Evropske unije kroz projekat EUPRO. Kroz ovaj projekat biće izgrađena i atmosferska kanalizaciona mreža u severozapadnoj radnoj zoni. To je jedan od 6 projekata koji su preko fonda EUPRO ugovoreni u industrijskoj zoni u Šapcu. Projekat koji je ugovoren, a još nije započeta njegova izgradnja, je izgradnja atmosferske kanalizacione mreže u ulici Nova 5, u industrijskoj zoni u dužini od oko 500 metara. Urbanistički plan grada Šapca predviđa razvoj biciklističke infrastrukture. Ideja je da svi ulazni pravci iz svih naselja u gradu Šapcu, osim kolovozom i javnim prevozom, budu povezani i biciklističkim stazama. Plan grada Šapca je da celokupan grad bude nekako biciklistički i jako dobro povezan i zaista ćemo u narednom periodu pokušati da sprovedemo što više, da razgradamo tu postojeću biciklističku mrežu i da je unapredimo. To je sve deo strateškog dokumenta koji smo upravo izradili. U pitanju je plan održive urbane mobilnosti koji akcenat stavlja na održive vidove kretanja, dakle na pešake, na bicikliste, na javni prevoz. Upravo to je ono što i vidimo da se u gradu dešava ovih dana. Pokrenuli smo tu novu uslugu javnog prevoza, širimo pešačke zone, imamo nova šetališta, rekonstruišemo parkove i razvijamo biciklističku mrežu, čiji će ovo biti deo. U proteklih 15 meseci 15 miliona evra uloženo je u infrastrukturu. Ulice, puteve, parkove, trotoare, biciklističke staze u svim delovima grada. Šabac je šampion razvoja. Postaje grad zelenila, Šabac je šampion razvoja zato što ima najveću industrijsku zonu, Šabac je šampion razvoja zato što u ovom trenutku ima 11 novih rezervisanih parcela u industrijskoj zoni za nove privrednike. 15 miliona evra u prethodnih 15 meseci investicija u infrastrukturu. Treba da budemo ponosni, da još razvijemo Šabac, da živimo još bolje, Šabac je naš. Sredstvima Evropske unije kroz projekat EUPRO do sada je urađena ulica u industrijskoj zoni, vodovodna i kanalizaciona mreža u ulicama u kojima je to bilo neophodno,
kao i na prostoru nove kvantaške pijace. Savska avenija danas je predstavljena kao dobar primjer za razvoj saobraćaja u Šapcu kroz studiju održive urbane mobilnosti. Nemanja Pajić, predsjednik Komisije za urbanu mobilnost, i Ksenija Lukić, zamjenik predsjednika i rukovodilac radnog tima za izradu plana održive urbane mobilnosti, ukazali su na značaj Savske avenije kao savremenog urbanističkog rešenja. Plan održive urbane mobilnosti predstavlja savremenu verziju nekadašnje saobraćajne studije, a podrazumeva transformaciju grada tako da se saobraćaj podređuje čoveku. Želimo da ulice ponovo postanu prostori za ljude i za njihove aktivnosti, kao što je to oduvek bilo, jer zapravo život grada se odvija na javnim prostorima i na ulicama. Tako da se ulica ne posmatra samo kao saobraćajni element, što ona svakako jeste, već i kao mesto raznih susreta i aktivnosti. Dakle, u pitanju je jedna inverzija šta je prioritet, i sada su prioritet pešaci, biciklisti, javni prevoz, a tek onda automobili. To naravno ne znači da mi ne brinemo o sugrađanima koji su vozači i putnici, već da će se jednostavno pažljivo i pažljivije upravljati prostorom i resursima koji su namenjeni saobraćaju, a da ćemo u prvi plan da istaknemo učesnike saobraćaja koji podržavaju održive vidove saobraćaja, kao što sam navela, pešake, bicikliste, javni prevoz. Ulica Kralja Aleksandra prva je ulica koja je urađena kao zona usporenog saobraćaja. Ona predstavlja jednu uvertiru u Savsku aveniju, odnosno u zonu budućeg Sava parka, gde smo stoga smatrali da jedan takav ulaz zaslužuje da dobije zonu koja će biti ozelenjena, koja će biti prilagođena prvenstveno pešacima i biciklistima. I kao što možete vidjeti, doživala je jednu veliku transformaciju. Ona ima u nivou urađen i kolovozni deo i deo koji je namenjen ovom trotoarskom delu, da tako kažem. I imamo dva nova drvoreda u celoj ulici, a ideja sa behatonom na kolovozni je da uspori saobraćaj i kretanje vozila na tom delu. Plan održive urbane mobilnosti kao strateški dokument koji se bavi razvojem saobraćaja grada Šapca razvijen je uz podršku Stalne konferencije gradova i opština i Nemačke tehničke saradnje u okviru otvorenog regionalnog fonda za energetsku efikasnost. Ono što nam sada ostaje jeste da se to sve potvrdi na skupštini grada Šapca, ali nažalost upravo zbog vanrednog stanja i zato što je i skupštini istekao mandat, taj dokument će morati da sačeka neki novi saziv, ali pre toga nas očekuje i javna rasprava o tom dokumentu. Također želimo da vidimo šta će i građani reći o svemu tome, pošto on treba da reši neka ključna pitanja saobraćaja i u stvari da postavi strateški kako mi želimo u Šapcu da izgleda saobraćaj u budućnosti. Ono što je također važno jeste da smo ovaj dokument radili u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština. Naravno, tu je bio i nemački GIZ. Sve smo radili iz fondova Evropske unije, to jest od fondova energetske efikasnosti. Izrada plana održive urbane mobilnosti poverena je službi za prostorno i urbanističko planiranje javno-komunalnog preduzeća Infrastruktura Šabac. Osim toga, formirana je i gradska komisija od strane gradonačelnika koja je u sebi imala članovi iz raznih gradskih službi i naravno oficire saobraćajne policije, Zavoda za javno zdravlje, tehničke škole. Dakle, pokušali smo da umrežimo različite struke, ne samo saobraćajni inženjeri i urbaniste, zato što tema saobraćaja nije vezana samo za funkcionisanje grada u smislu kretanja, već je jako povezana sa temom zdravlja i sa očuvanjem životne sredine. Šabac je jedan od prvih gradova u Srbiji koji izrađuje plan održive urbane mobilnosti po evropskoj LTIS metodologiji, a pored Šapca u projektu učestvuje i Pirot. Do sada je usvojen plan održive urbane mobilnosti za Kruševac i Valjevo. Gradskoj izbornoj komisiji danas su predati potpisi podrške koju su građani dali za izbornu listu Metla 2020 za opstanak Jače od bojkota Srđan Mitrašinović. Nosilac liste Metla 2020 za opstanak Jače od bojkota Srđan Mitrašinović kaže da je ponosno što su oni jedna od samo četiri liste koje su predale listu od 69 kandidata, te će na predstojećim lokalnim izborima imati punu listu.
Pre svega želim da se zahvalim svim sugrađanima koji su svojim potpisom dali podršku za kandidaturu naše liste za učešće na predstojećim lokalnim izborima u Šapcu. Kao jedan od mlađih političkih aktera na lokalnoj političkoj sceni uspeli smo da prikupimo oko 2200 potpisa i bit ćemo jedan od četiri učesnika na ovim lokalnim izborima koji će imati svih 69 kandidata za lokalni parlament. Mi akcenat ne stavljamo na jednog čoveka, na lidera, mi akcenat stavljamo na dobre ljude i upravo dobri ljudi koji su kandidati na našoj listi i jesu naša najveća snaga. Zapravo oni su svako u svom mestu, svojim imenom i prezimenom, garant svojim komšijama, ljudima sa kojima dele svakodnevicu, da ono što jeste naš predizborni plan ćemo sa sigurnošću, kada nam sugrađani daju poverenje, i realizovati u narednom četvorogodišnjem ciklusu. Kandidat za odbornika u Skupštini grada Šapca, Božidar Katić, ističe da će se ova lista, kada im sugrađani daju poverenje na izborima, boriti za dalji razvoj i napredak grada. Ono čemu ćemo mi pričati u ovoj kampanji jesu rezultati rada, rezultati koje smo mi ostvarili u prethodnom periodu, i ono o čemu ćemo pričati jeste za. Mi nećemo pričati protiv čega smo, pričat ćemo o onome za šta mi jesmo i za šta se zalažemo. Verujemo da su četiri osnovna stuba na koji se naslanja naša politika i na koje bi trebalo da se naslanja i politika ovog grada: porodica kao temelj društva, kao uslov našeg opstanka, obrazovanje kao jedini način da se izađe iz siromaštva, poljoprivreda kao naša jedina razvojna šansa i tradicija koja predstavlja duh, koja predstavlja kamen temeljac na kom možemo jedino uspešno da gradimo svoju budućnost. Koalicija Metla 2020 za opstanak jače od bojkota Srđan Mitrašinović na lokalnim izborima u Šapcu naći će se pod rednim brojem 9. U prethodnom periodu mnogo je urađeno kada je u pitanju sportska infrastruktura u Šapcu, rekao je Dragan Nikolić, koordinator za sport novog tima za Šabac. Program novog tima za sport u narednom periodu biće baziran pre svega na izgradnju nove sportske hale koja je neophodna našem gradu. Rekonstruisana je zgrada Sokolskog doma, rekonstruisan je koš klub, urađena je tartan staza na gradskom stadionu, dosta se radilo na Mačinom stadionu, dosta smo posvetili pažnje dečijim igralištima sa najsavremenijom gumiranom podlogom, i to je nešto što je karakterisalo rad u prethodnom periodu. Rezultati sportista su apsolutno opravdali sva ta ulaganja, pričamo sad o profesionalnim sportistima, a po sistemu spojenih sudova ti rezultati koje su nam naši sportisti doneli u prethodnom periodu neminovno su doprineli broju porasta dece koja su zainteresovana za bavljenje sportom, a to i jeste naš prioritet i naš cilj. Znači, ta masovnost u bavljenju sportom, pričamo o školskom, rekreativnom sportu, je cilj novog tima za Šabac. U narednom periodu centralno mesto zauzima izgradnja sportske hale multifunkcionalne od 14.000 kvadrata, koja bi trebala da zadovolji potrebe kako za sportom u gradu, tako i za svim onim manifestacijama koje trenutno grad nema gde da obavlja. Pričamo znači o sajmu, pričamo o koncertima, o nekim velikim događajima za grad. Naredni period, ciklus od 4 godine, i to moram da istaknem, očekujemo dosta podrške od Evropske unije, jer smo i ove projekte, naročito Sokolanu, realizovali uz ogromnu pomoć evropskih fondova. Pričamo o EU Pro i Swiss Pro programu i dobili smo za te radove vrhunske ocene od njih. I na tome baziramo optimizam da ćemo i u narednom periodu imati pomoć prilikom izgradnje te multifunkcionalne sportske hale. Na konferenciji za štampu Koalicije gradskih odbora Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije u Šapcu potvrđeno je zajedništvo ovih partija uz želju da promovišu jedinstvo, smanjenje političkih tenzija pred izbore u gradu, socijalnu pravdu i iste mogućnosti za sve građane Šapca. Predstavljajući se, advokat Aleksej Ignjatović, kandidat ove koalicije za gradonačelnika Šapca, poručuje građanima da se na lokalu za njega mogu opredeliti pod rednim brojem 6, dok će na republičkom nivou njihova koalicija biti pod brojem 2. Ignjatović je istakao da se zalaže za pozitivnu kampanju uz poštovanje drugačijeg mišljenja i davanje šansi mladima i uspavanim građanima koji imaju šta da kažu. We'll be right back.
Žitelji romskog naselja u Mačvanskom Prnjavoru okupili su se u znak protesta jer ih je, kako kažu, država diskriminisala, izuzevši asfaltiranje dela ulice koja vodi do njihove male. U nameri da lakše ostvare svoja prava, osnovali su humanitarno udruženje Roma Renesansa, a najavili su i radikalizaciju protesta. Proteklog vikenda naša ekipa posetila je Mačvanski Prnjavor. Cerska ulica u Mačvanskom selu Prnjavor, koja je nedavno asfaltirana, završava se ovde. Dalje je Poljski put i naselje gde žive Romi. Gde je prva polovina ulice asfaltirana naprasno od strane države, jer država se odjednom zabrinula za meštane ove ulice u Prnjavoru, da im asfalt uradi pred same izbore, 10 dana pre izbore, ali je uradila samo do mesta dokle su romske kuće. Meštani Male, koja broji oko 50 kuća, okupili su se u znak protesta i sa jednim pitanjem. Ako je bilo dovoljno sredstava i dobre volje da se asfaltira ulica, zašto je svega toga ponestalo za još oko 300 metara u delu gde žive oni? Tamo su asfaltirali, juče su završili, sve mi smo išli i pitali, oni su rekli tražite od pravo ko vodi to, mi smo samo radnici. Ovo nije prvi put da su žitelji romskog naselja izuzeti iz projekata koji se realizuju. Isto je, kažu, bilo i prilikom postavljanja javne rasvete i stubova za niskonaponsku mrežu. Betonske bandere su do srpske kuće kod nas. Mi nemamo ni struju dobru, nemamo ni vodu, nemamo ni asfalt. Znači mi nemamo ništa, kao da smo druga država, kao da smo odvojeni od sveta. I 20 godina, 22 živim tu bez struje. Tu živimo posao, tu ja, sin, sna i 600 dece mali koji idu u školu ovde. Kad padne večer, palimo sveću, eto, kad imamo pare, mi kupimo sveću, kad nemamo, pravimo žiže. I tako, u 21. veku, Romi u ovom naselju žive nad svećom, do duše kad za nju imaju novca. S vremena na vreme pomoć stigne, ovoga puta od grada Šapca. Ovde će se u narednih 10 dana napraviti ulična rasveta. Opština će uraditi uličnu rasvetu do kraja ove ulice. Na referendumu mislim da će mesna zajednica Prnjavor izglasati da se uradi ovaj deo asfalta, da se ljudi ne bi osjećali diskriminisani. I drago mi je što se pokrenula organizacija romska gde će oni moći sami o sebi da odlučuju. A opština će sa svoje strane osnovati kancelariju za nacionalne manjine, preko koje će oni ostvarivati svoja prava. Da bi lakše ostvarili svoja prava, odlučili su se da osnuju humanitarno udruženje Roma pod nazivom Renesansa. Kaka je razlika između ovi beli i ovi crni? Šta, je li to razlik? Pravimo razliku? To nije lepo. I mi smo se organizovali, imamo već osnovani 4-5 mesnih odbora. Svaki odbor će imati svog predsednika i 10 članova, upravni odbor, sekretara, blagajnika i rad ćemo javno. Na ovome, kažu, neće stati. Borit će se za svoja prava, ulicu, rasvetu i struju. Ukoliko u narednih 10 dana ne bude reakcije, najavljuju veći skup u centru Šapca. Poruku, kažu, žele da pošalju nadležnima u Republici, ali i Evropskoj uniji. Na drugoj međunarodnoj likovnoj je izložbi malog formata Mini Rest Art u kategoriji srednjih umetničkih škola. Učenica škole primenjenih umetnosti Helena Ostojić osvojila je drugo mesto za svoj rad na temu Skriveni svet buba i insekata. Na istom konkursu pohvale su dobili Dušan Stanojlović i Sofija Danilović, takođe učenici škole primenjenih umetnosti. Znači, vi ste kao mlad tehnolog, odnosno inženjer, dobili priliku da se zaposlite u novoj fabrici u industrijskoj zoni i praktično vodite proizvodnju. Da, da. To je velika stvar. Šta vam kažu roditelji kući? Pa svi su bili iznenađeni, ja sam iskreno. I nema nikakve veze s politikom ni sa strankom, samo struka, profesionalni odnos, potreba. Znači, poklopilo se tako da je njima trebalo, meni trebao posao i... Savršeno. U Šapcu sutra prepodne sunčano, popodne promenljivo oblačno, povremeno sa kišom. Duvaće umeren vetar, minimalna temperatura 9, maksimalna dnevna 20 stepeni.
Iznad većeg dela Evrope biće sunčano i toplo. Oblačno sa kišom biće na istoku Evrope i u Irskoj, a sa pljuskovima i grmljavinom na jugoistoku Evrope i na Balkanskom poluostrvu, kao i ponegde u centralnim predelima Evrope. Na Balkanskom poluostrvu biće promenljivo oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U oblasti Jadrana i na jugu biće sunčano. U Srbiji promenljivo oblačno i dalje sveže za ovo doba godine, ponegde sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Na istoku Srbije jak, krajem dana u slabljenju. U toku večeri vetar u skretanju na jugozapadi. Minimalna temperatura od 6 do 10, maksimalna dnevna od 18 do 22 stepena. U Šapcu pre podne sunčano, popodne promenljivo oblačno povremeno sa kišom, duvaće umeren vetar, minimalna temperatura 9, maksimalna dnevna 20 stepeni. U četvrtak i petak promenljivo oblačno povremeno sa kišom, u subotu pretežno sunčano, u nedelju sunčano. Još jednom najvažnije vesti dana. Trotoar širine 2 i biciklistička staza širine 1 metar počela je sa izgradnjom na potezu od Capitol parka do poljoprivredne škole. Savska avenija predstavljena kao dobar primer za razvoj saobraćaja u Šapcu kroz studiju održive urbane mobilnosti. Gradskoj izbornoj komisiji predati potpisi podrške koju su sugrađani dali za izbornu listu Metla 2020 za opstanak Jače od bojkota Srđan Mitrešinović. Sutra prepodne sunčano, promenljivo oblačno, povremeno sa kišom, minimalna temperatura 9, maksimalna dnevna 20 stepeni. Gledali ste vesti, hvala na pažnji, želimo vam prijatno večer.